Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Darko Božić, a ovo su vesti Knjaževac Infa. U ponedeljak će biti održana 15. sednica Skupštine opštine Knjaževac. Pred odbornicima će biti 24 tačke dnevnog reda, među kojima je i izmene i dopuna odluke o budžetu za ovu godinu. Raspravljaće se i o poslovanju turističke organizacije, standarda, fondacije za povećanje nataliteta, programu Fonda solidarne stambene izgradnje. Na dnevnom redu su i izmena opštinske odluke o javnim priznanjima, predlozi odluka o konkursima za izbor direktora u javnim preduzećima, kao i razrešenje dosadašnjeg imenovanje vršioca dužnosti direktora Zavičajnog muzeja. Sednica će biti održana u Domu kulture od 10 časova. Juče je svečano otvorena letnja sezona kupanja na bazenu Banjica. Od ove godine bazenom upravlja javno preduzeće Sportsko-turistički resursi, koje je obezbedilo brojne nove sadržaje kupačima kako bi boravak na bazenu bio što zanimljiviji. Na otvaranju bazena posjetioci su uživali u nastupu kluba sinhronog plivanja Sirene iz Niša. Organizovana je demonstracija plivačkog i vaterpolo kluba Knjaževac, a za muzički deo pobrinuo se bend The Last Four of Us. Svakako, najveća novina ove godine u ponudi bazena je mini akvapark. Izgradnja je krenula prošle godine, a novac je obezbeđen iz sredstava nacionalnog investicionog plana. Mini akvapark je samo početak investicija u bazen Banjica. Mi sa ovim radovima koji su završeni do ove sezone ne završavamo i sve naše investicione aktivnosti na bazenu. Za narednu zimsku sezonu ćemo objekat koji postoji već pored bazena oplemeniti mnogim sadržajima iz wellness i spa programa kako bi sledeće zime naši sugrađani mogli da na zatvorenom bazenu imaju i sadržaje kakve imaju i po ostalim banjskim i sportsko-rekreativnim centrima. Zatim do sledeće letnje sezone ćemo sadržaje oko ovog mini akvaparka ovde proširiti sasvim sigurno onako kao što je to projektnom dokumentacijom i predviđeno. Lokalna samouprava je takođe izdvojila značajna sredstva za uređenje platoa, tako da sada čitav ovaj prostor izgleda potpuno drugačije nego u prethodnim godinama. Naš je cilj da iskoristimo ove blagodeti koje topla banjska voda koju imamo pruža i da potpuno stavimo u funkciju ne samo razvoja sportsko-rekreativnog centra Banjica, već da stavimo ovaj kompleks u funkciju razvoja turizma čitave Knjaževačke opštine. Pored mini akvaparka, kupači očekuju brojni novi sadržaj na bazenu. U ponudi za letos ćemo imati posle više godina, možda nekih 10-15 godina igre na vodi, organizovane turnire u beach voleju i sadržaje koje su vezani za dnevnu varijantu, znači i žurke, DJ-evi, svi performansi koji budu bili, dešavaće se u periodu od 5 popodne do 9 uveče. Znači, neće biti noćno kupanje, možda će biti produženo kupanje negde do 9-10 uveče, ali ne posle toga. Mini akvapark se otvara ove godine od 9 ujutru za najmlađe sugrađane, veliki bazen zbog priprema, škole plivanja i svega ostalog. Biće otvoren tek od 11 časova. Cena karte je ove godine simbolična, kažu u javnom preduzeću Sportsko-turistički resursi. Boravak i kupanje na bazenu od 9, odnosno 11 časova, košta 120 dinara, a od 15 časova 80 dinara. Sinoć je obeležen Dan udruženja za negovanje tradicije i izvor. U društvenom klubu Doma kulture otvorena je izložba rukotvorina i predmeta koje ovo udruženje prikuplja i čuva već 8 godina, a umetnički program bio je posvećen 180. godišnjici oslobođenja od Turaka. Čuvanje narodnog blaga i podsjećanje mladih na naše korene i riznicu materijalnog i nematerijalnog nasleđa jedan je od osnovnih zadataka Udruženja za negovanje tradicije Izvor. Svoju misiju Izvor uspešno sprovodi već 8 godina, istakla je na obeležavanju Dana Udruženja predsjednica Ljiljana Mihajlović. Za 8 godina postojanja trudili smo se da budemo na usluzi svome gradu i da gde god se pojavimo na poseban i nama prepoznatljiv način afirmišemo kulturne vrednosti naše varoši i okoline. Danas sa ponosom možemo da kažemo da su naše napore prepoznali ljudi širom Srbije pa i van granica naše zemlje. Dobitnici smo velikog broja nagrada i priznanja kao i donacija. Imamo čime da se hvalimo i ponosimo i šta da u amanet ostavimo mladima, onima koji će doći posle nas. Neizmerna mi je čast i zadovoljstvo da se zahvalim svim donatorima i dobrim ljudima na podršci, poklonima, lepim i toplim rečima, savetima pa i na kritikama.
Izložba rukotvorina i predmeta iz prošlosti ove godine bili su posvećeni 180. godišnjici oslobođenja ovih krajeva od Turaka. Prisutni su prisustvovali malom času istorije, a mnogi su prvi put imali priliku da čuju malo poznate detalje o organizaciji velike izložbe kojom je u Knjaževcu obeležen vek oslobođenja od turske vlasti. Učenici osnovnih i srednjih škola govorili su odlomke i spomenice koju je tim povodom napisao nekadašnji učitelj Aleksandar Šegović. U programu su učestvovali i ansambl Malonoćna muzika i bleh orkestar Timočki i Veseljaci. Izvor se i ovom prilikom zahvalio svojim članovima i prijateljima udruženja. U utorak 2. jula u Knjaževcu počinje 52. festival kulture Mladih Srbije. Svečanost otvaranja zakazane za 20:30 na platou Doma kulture, a nosiće naziv Pod ovim znakom ćeš pobediti. U 21:00 na istom mestu nastupit će hor Viva Vox. Po tradiciji, u galeriji Doma kulture bit će otvorene festivalske izložbe slika i umetničkih fotografija. Festival će trajati do 6. jula. Festival kulture Mladih Srbije. Van Gogh. Viva Vox. Neverne bebe. Tede i Žurka. Knjaževac od 2. do 6. jula. Pre upotrebe pročitati uputstvo. O indikacijama i merama na festival posavetujte se sa lekarom ili kulturologom. Udruženje proizvođača prirodnih vina i rakije iz Knjaževca pod pokroviteljstvom opštine Knjaževac, turističke organizacije opštine Knjaževac i udruženja privrednika organizuje 27. jula preduzetnički sajam Prvisi. Jubilarni 10. Prvisi okupit će proizvođače vina, rakija, proizvode od meda, suvenira i ambalaže, kupce i predstavnike ugostiteljskih i turističkih organizacija. Sajam će biti prodajnog karaktera, a svi izloženi eksponati moći će da se nabave po proizvođačkim cenama. Za posetioce će biti organizovani štandovi sa izvoznim proizvodima knjaževačkih proizvođača tekstila, obuće i proizvoda od meda. Uporedo sa sajmom bit će održan i treći po redu Špricer Fest. Menadžment Falkensteiner hotela na Staroj planini osmislio je ponudu za idealan letnji odmor. Turistima koji se odluče da ovo leto posete Staru planinu, na raspolaganju su raznovrsni sadržaji. Brdski biciklizam, razgledanje planine iz gondole, spa tretmani, nordijsko pešačenje po planinarskim stazama, joga i meditacija na 1400 metara nadmorske visine, uz potpuno opuštanje u miru i tišini. Hotel Falkensteiner raspolaže sa 380 ležajeva u 146 soba i apartmana. Na kraju vesti poruka meteorologa. Sutra u Knjaževcu pretežno oblačno, moguća kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Jutarnja temperatura 12, maksimalna dnevna 19 stepeni. Poštovani gledaoci, ovo su bile najnovije vesti Knjaževac Infa. Ostanite uz naš program, a mi vam želimo prijatan vikend.